أنا من المغرب، عمري 29 سنة، مهنة مساعد بناء. هذا هو. Naš sagovornik dolazi iz Maroka. Pred kamerom krije identitet jer još strahuje od vlasti u domovini. أتيت من المغرب. هناك مشاكل، ما في حقوق الإنسان، ما فيه لا شيء. Prvo je izbjegao u Tursku, pa Grčku, zatim Albaniju i na kraju u Crnu Goru. كل شيء أكحل. هناك نعم، أنت بين أيديهم ممكن يعملوا شنو في مونتينيغرو. ما نقدرش نفس مشكلة. وصلت مونتينيغرو تعبان. U Crnoj Gori je našao mir, posao i dom. Vrlo brzo i ljubav. عندي صديقة في العمل، عملنا سوا، بعدين اتفقنا نتزوج وهذا هو. بعدين عندي مع 2 أولاد. Kada je riječ o administraciji, najveću pomoć mu pruža nevladina organizacija Pravni centar. Ključna aktivnost Pravnog centra jest upravo taj rad sa migrantima i to je nešto što već godinama traje i neki rad koji i nas je kao zaposlene dosta promijenio iznutra i pomogao nam da mnoge stvari naučimo od njih i da i o njihovim zemljama i o njima samima. U saradnji sa Caritasom Pravni centar je sproveo EU projekat Moj advokat, besplatna i profesionalna pravna pomoć za migrante. Kroz ovaj projekat konkretnu podršku je dobilo 677 korisnika, znači od iregularnih migranata, osoba koje su zatražile međunarodnu zaštitu u Crnoj Gori, azilanata, stranaca pod supsidijarnom zaštitom i povratnika po readmisiji. Osim besplatne pravne pomoći, migrantima su podijelili i 350 paketa humanitarne pomoći. Imali smo preko 146 terenskih posjeta, bili smo skoro sve crnogorske opštine, bili smo posjeti formalnim i neformalnim mjestima okupljanja migranata. Crna Gora je 2007. godine uspostavila sistem za azilante. Od tada je 100 stranaca dobilo međunarodnu zaštitu. Migranti u ovom periodu prošle godine sa kojima smo mi radili su dolazili iz Maroka, iz Afganistana, iz Irana, iz Alžira. Iako ih prođe dosta, recimo kroz Crnu Goru, i dalje su nevidljivi. Znači našim građanima jer se tu ne zadržavaju. Naš sagovornik je ipak ostao i sada čeka crnogorsko državljanstvo. Kada dobije pasoš, prva stanica bit će Maroko. أنا نحب نرجع لبلدي لو صارت تغييرات، لأني اشتقت لأهلي، لأصدقائي، لكل